Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Draga moja braćo, poštovani cijenjeni jemaate, prošle hutbe rekao sam da je život na dunjaluku poput vremena ili poput neba iznad nas. Nekada je vedro, nekada je oblačno. Nekada nam se toliko nakupi vriga i tegova u našim životima, da čovjek ne zna kako da postupi, kako da rasuje. A nekada mu je život toliko lijep, da mu sve cvjeta u životu. Međutim, znajmo dobro, tada kada nam se nakupe vrige i tegove u našem životu, znajmo, kao i na dunjalku, da neće ništa iz zemlje izniči. Sve dok se na nebu ne nakupe oblaci, sve dok kiša ne prokapa. Neće naš život uroditi plodom, niti će nam biti dobro u životu, sve dok prije toga ne budemo iskusili tegobe. Kao što iz zemlje ništa neće iznići, sve dok se ne nakupe oblaci i kiša ne prokapa. Zato, nemoj da se žalostiš zbog svoga života na dunjaluku. Znam, nije lako. Nikome od nas. Nikome od nas nije lahak život na dunjaluku. Jer svi oni koji žive na dunjaluku moraju da prolaze kroz tegobe i nedaće. Moraju da se muči. Kako je Allah dželle veala još davno Ademu alejhi salatu vesselam rekao, poručio jasno: "O Ademe, doista je ovaj šejtan neprijatelj tebi i tvojoj ženi. Zato ne dozvoli da vas izvede iz dženneta, gdje je dunjaluk, pa da se patite, pa da se mučite." A dunjaluku, kogod živi, mora da prolazi kroz tegobe. Međutim, kažem, nemojmo toliko žalostiti se za našim dunjalukom, jer mi smo putnici. Jesi li vidio jednog putnika da se žalosti zbog nekog grada kada prolazi kroz njega? Prolazi, mnogo se ne osvrće na njega. Nemoj da se žalostiš zbog svoga dunjaluka, zbog svoje nafake, zbog svoje opskrbe. Jeste, treba raditi. Naša ruka ne smije biti donja, ako ne može da bude gornja. Ali onoliko koliko imamo na fake i koliko zaradimo, na halal način s tome budimo zadovoljni. Ne žudimo previše i ne žalostimo se to što drugi imaju više od nas. Ne žalostimo se zbog našeg dunjavka, našeg imetka. Ako i zapadnemo, ne dao Allah subhanahu wa ta'ala u siromaštvo, ako nas Allah subhanahu wa ta'ala iskuša siromaštvom, znajmo da nećemo umrijeti i u tom siromaštvu, sve dok ne pojedemo zadnju svoju mrvicu, sve dok ne pojedemo u potpunosti svoju opskrbu. Jer je rekao Allah poslanik alejhi salatu vesselam, niko od vas neće umrijeti sve dok u potpunosti ne potroši svoju opskrbu. Niko od vas neće umrijeti sve dok u potpunosti ne potroši svoju nafaku, svoj rizik. Također je rekao, doista rizik, nafaka, opskrba čovjeka traži, traga, ide za čovjekom, žuri više nego li žuri za njim njegova smrt. Više nego li ga traži njegova smrt. Također je rekao u drugom rivajetu, kada bi neko od vas bježao od svoje nafake, neće, ona bi ga stigla kao što će ga stići njegova smrt. Jer Allah dželle veala se obavezao da će nas sve hraniti. Kao što je rekao, nema ama baš jednog bića na dunjaluku, a da ga Allah ne hrani. Allah zna gdje će koje boraviti, gdje će koje umriti. Sve je to zapisano u jasnoj knjizi. Zato nemojmo ono za što je Allah preuzeo brigu da se mi brinemo. Jeste, trebamo raditi, ali da se snebivamo, da se žalostimo to što nemamo, mnogo. Allah nam je propisao, Allah se brine za nas. Bili smo u stomacima naših majki, ali nas je Allah i tada hranio. Allah nas je tada hranio. Čak majka u čijem smo stomaku bile, nije vladala našom opskrbom, na farfom. Nemoj da se žalostimo zbog naše situacije. Sjetimo se primjera Allahov poslanika alihi salavca. Kada bi znao otići, izaći iz svoje kuće gladan, vratiti se kući gladan i zaspati gladan. Nemoj zaboraviti riječi Ebu Umami, radi Allahu talam, koji je zabilježen imam Tirmizi, šejh Albani ocijenio vjerodostojnim, da kaže, porodica Allahov poslanika, dakle ukućan, njegove supruge i on, nisu imali viška hrane ni u jednom danu, nikoliko za jedan ječmeni hljeb. Koliko se kod nas hrane baci,
nisu imali ni u jednom danu viška nikoliko je potrebno za jedan ječmeni hljeb da se skupi. Ibn Abbas radijallahu anhuma, kako također bilježi Tirmizi, rekao je Allahov poslanik alejhi salatu i njegovi ukućani znali bi zanoćiti nekoliko uzastopnih noći gladni, nisu imali šta da večeraju. Nisu imali šta da večeraju. A prisjeti se i nemoj se žalostiti. Nemoj se žalostiti ako ne imaš dobro auto, skupocijeno auto. Prisjeti se i vidi koliko ljudi vozi se u kolicima, invalidskim kolicima. Bitan je vozač, a ne ono što se vozi. Bitan si ti koji voziš, a nije bitno šta voziš, jer je sve prolazno. Ako ne budeš radio na sebi, ako ne budeš imao dobrih dijela, sačuvao se loših dijela, šta će ti vrijediti Mercedes i ostalo? Nemoj da se žalostiš, dragi brate, zbog bolesti kada te pogodi. Kao što je Allah subhanahu wa ta'ala preuzeo brigu o nama, o našoj opskrbi, isto tako i o našim životima. O našim životima. Pa ukoliko budemo iskušani bolesti, nas Allah sačuva, ukoliko budemo iskušani bolesti, sjetimo se riječi Ibrahima, alihi salatu wasalam, وَإِذَا مَرِدْتُ فَهُوَ يَشْفِينَ. Kada se razbolim, on, Allah me liječi. Allah je bolest pripisao nama, a lijek je pripisao sebi. On je taj koji nas liječi. Kako on hoće? Ejub, alihi salam, Allah ga je izliječio iz njegove bolesti. Poznato nam je kakvu je bolest doživio i kakvu je bolesti živio i šta je sve proživljavao. Allah subhanahu wa ta'ala izliječio ga je s vodom, hladnom vodom. Iako je tu vodu, Ejub, alihi salam, stalno, svaki dan gledao. Allah liječi kad hoće, koga hoće, kako hoće. Zato, kada nas Allah subhanahu wa ta'ala iskuša bolest, nemojmo se snebivati, nemojmo se žalostiti. Sjetimo se da je ta bolest razlog brisanja naših grijeha. Ta bolest je razlog brisanja naših grijeha. A ja i ti puni smo grijeha. Ja i ti puni smo grijeha. Hoćemo džennet? Džennet ima svoju cijenu. Mora se za džennet odraditi, mora se za džennet živjeti. Prisjetimo se da je najveća bolest kojom čovjek može oboliti bolest srca. Kao što kaže Jalla Vala, fi kulubihim marad, zadehumullahu marala. U njihovim srcima nalazi se bolest. I Allah još više tu bolest povećao. Neće da se liječi od te bolesti. I njima pripada teška patnja. Pa ako nas Allah iskuša sa bolesti našeg tijela, zahvalimo se Allahu. Alhamdulillah, kad nam je srce uvijelo, zahvalimo se Allahu i recimo neka je sva hvala njemu. Kada nas je obolio, dao nam bolest u onome što je prolazno, proći će kad tad, makar s nama, umrijet ćemo s tom bolesti. A nije nam dao da oboli ono od čega ovisi naša vječnost. Kao što je rekao Jalla Vala, toga dana ništa, ni imetak, ni potomstvo neće vrijeti, vrijeće samo čisto srce s kojim dođe čovjek od svoga Allaha. Gospodar, nemoj da se žalostiš zbog zavidnika. Mnogobrojnih zavidnika koji ti zavide. Oni su, znaj dobro, ogorčeni. Ti mirno spavaš noću, oni se prevrću u svojoj postelji. Ne mogu da zaspu. Gledaju blagodati koje uživaš. Da im je da ih preotmu od tebe. Ti ideš, tražiš na fakvu opskrbu, radiš halal način. Njima daje da preuzmu tvoju na fakvu za sebe. Neće. Samo će izgoriti. Jer takvi srde se na Allahovu odredbu. Nisu zadovoljni Allahovom odredbom. Allah ti daje, oni žele da ti uskrati. Ne može. Zato im je Allah spomenuo na kraju svoje knjige. Allah je spomenuo na kraju Kur'ana Kerima, u jednoj od zadnjih sura, ili predzadnjoj suri. I utječem ti se od zla zavidnika kada zavidi. Allah je spomenuo na kraju, da se zna da im pripada. Da su uvijek na kraju. Da su uvijek zadnji. Da nemaju završetak hvale i doste. Zato kada vidiš da ti neko zavidi, nemoj da se plaho sikirati. Naprotiv, raduj se, ti si bolji od njega. Uvijek onaj koji je gori, zavidi bolje. Neće bolji zaviditi gore, nikad. Sigurno, zato se raduju. Taj se okupirao u tobom, nije se okupirao u sobom, a to je jedna od najvećih propasti, kako kaže Allah, poslanik alejhi salatu vesselam. Nemoj da se žalostiš to što ti se neki suprotstavljaju, što te ne vole, što ti kuju spletke. Adem alejhi salatu vesselam, prije nego li je Allah udahnuo dušu u njega, prije, još tih trenutaka, Iblis mu je bio neprijatelj. Kolao je, spletke mu pravio. Takvi su ljudi. Nama na dunjalu koji drugi nema mira, nema selameta, nema spasa. Oni moraju da rade svoj posao. Pogledajte, Nuh, alihi selam, pravi lađu za svoj narod, da spasi svoj narod. A oni se s njim smijali. Sulejman, alihi selam,
bori se protiv sihirbaza, optužuju ga da je on sihirbaz. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem došao da ujedini sve ljude, da ujedini njihova srca, da ih okupi, optužuju ga i dan danas i nas, njegove sledbenike, da mi razvajamo ljudska srca, da mi razvajamo porodice i sl. Takvi su ljudi. Optužuju te za ono za što se ti upravo, protiv čega se ti upravo boriš. Ako ti neko čini nasilje, nemoj da se plaho žalostiš. Nemoj da se žalostiš što ti drugi čini nepravdu. Znam, nije lahko. Nije lahko. Međutim, sjeti se da je Allah subhanahu wa ta'ala obećao da će ti se odazvati tvojoj dovi. Tvoju dovu je učinio dovom koja se zasigurno prima. I Allah subhanahu wa ta'ala zakljuo se sobom da će ti se odazvati. Kada je rekao, tako mi moga ponusa i moje veličine odazvaću ti se kad tad. Poslanik Muhammed alejhi selam je rekao, dobro se čuvajte dove mazluma, onoga koja je učinjena nepravda, nasilje, jer njegova dova je primljena dova. U drugom rivajetu, jer između njega i Allaha nema pregrade, sigurno dolazi do Allaha. U trećem hadisu je rekao, tri dove se primaju zasigurno. Dova onoga kome se čini nasilje, dova putnika i dova roditelja protiv svoga djeteta. Zato, ako ti neko čini nepravdu, nasilje, nemoj se mnogo snebivati, nemoj se mnogo žalostiti. Težak li je njegov kraj? Kao što kaže Allah, u samom četvrtom hadisu, doista Allah odgađa nasilnik, nepravednik, zulumčar, ali kad ga ščepa, neće ga pustiti. Neće ga pustiti. Njemu pripada teška kazna. Zato nasilniku pripada nekoliko dana, i to samo nekoliko dana. Njemu pripada težak završetak. A ti nemoj da zaboraviš kakav je život na ovom svijetu. Nekada je vedro, nekada je oblačno. Ali neće nam biti vedro sve dok ne bude oblačno. Neće nam život procvjetati, neće nam biti dobro. Prije li kas, na dunjavuku ili na ahiretu, sve dok nam ne bude teško, sve dok nam ne sakupi se u našim prsima. Kažem ovaj govor i molim Allaha subhanahu wa ta'ala da oprosti meni i vama, mojim i vašim roditeljima, svim vjernicima, muslimanima, muslimankama. Molim ga subhanahu wa ta'ala da nas vrati svojoj knjizi Kur'an i Kerimu i sunnetu njegova poslanika alihi salatu samo najljepši način, da nas učini od onih koji slušaju, a zatim slijede ono što je najbolje. Molim ga subhanahu wa ta'ala da pomogne našoj braći muslimanima i muslimankama širom svijeta, da ih izbavi iz njihovih tegoba, da im proljepša njihove dane, da im učini njihove dane vedri, da se odazove njihovim dovama, da ujedini njihova srca, njihove safove, da njihove pogotke učini sigurnim. Molim ga subhanahu wa ta'ala da sve nas, kao što nas je sakupio danas ovdje, da nas sakupi kod sebe u džennetu, pod njegovim zadovoljstvom. Nemojmo zaboraviti da je danas dan petka, da se posebno donose salavati i salami na njegovog poslanika i miljenika Muhammedu alaihi salatu wa salam, a onaj koji donese na njega jedan salavat, Allah subhanahu wa ta'ala na to istog donijeće 10 salavata, odnosno spomenuti ga kod sebe po najljepšim, kod sebe na najuzvišenijim skupu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد